Festival autorske muzike zamišljen je kao omaž muzičarima iz Šida koji su za sobom ostavili neizbrisiv trag sa jedne strane, a sa druge strane nudi priliku mladim, neafirmisanim autorima da neposredno pred publikom izvedu svoja dela i naprave prve korake ka ostalim sličnim muzičkim događajima. Festival je okupio 8 izvođača, a publika je dobila priliku da uživa u jedinstvenom koncertu, spletu pop, rock, trap i sličnih žanrova. Dobili smo dobru atmosferu, dobili smo mlade nove umetnike, naraštaje i ja mislim da ćemo i da gazimo tim koracima da ovo postane prva stepenica u festivalima Srbije za neko buduće vreme i za mlade ljude koji hoće da prezentuju svoju muziku, mogu da dođu kod nas i onda odavde da imaju stepenicu ka višim ciljevima. Koliko u ovoj sredini ili recimo uopšte ima sluha za ovakve festivale? Ima sluha svakako. Od opštine, od prijatelja naše koji su nas podržali, muzičara, od nas samih i od učesnika. Znači oni prepoznaju ovo kao nešto što je dobro i što je novo i da kažem, što kad kažem novo, ovo se održavalo ranije u nekim drugim vremenima, ali mi pokušavamo to da vratimo jer je interakcija sa publikom mnogo važna. Društvene mreže jesu važne, one nose reklamu, ali prezentovanje svoje energije, to se radi samo na bini. Po oceni žirija, pobednica festivala je poreklom Šiđanka Teodora i The Band. Za najbolji aranžman nagrađen je Relja Škrbić, alias Voden iz Novog Sada. Za virtuoznost u sviranju nagrada je uručena Bojanu Babiću iz Šida. Nagrada publike pripala je mitrovačkim reperima Sirmium Waves, dok je za najboljeg solistu proglašena Milica Bijeković iz Novog Sada. Šta za mlade autore znači ovakav jedan festival? Pa mislim da znači mnogo toga, zato što stvarno u ovoj Srbiji, generalno na Balkanu, nema ovakvog formata događaj i mislim da mnogo znači ljudima da mogu da dođu i da jednostavno predstave svoju muziku i sebe, a bez nekog ogromnog takmičenja, zato što ovo pre svega druženje, a tek onda neko takmičenje. Tako da mislim da to mnogo znači. Pored nagrađenih, publici su se predstavili Steks iz Sremske Mitrovice i jednostavno Keža iz Beograda, Vivian, Žare i Koprive. Za dobru atmosferu ostatka preobraženske večeri u Šidu pobrinuli su se iskusni šidski muzičari uz pop rock jam session. Organizator i inicijator festivala je udruženje Centar za obnovu kulture Šid uz brojne sponzore i prijatelje.